Dobroveče, počinju vesti. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić priredio je svečanost u Vili Mir za ambasadora Kine u Srbiji Li Minga i njegove saradnike povodom obeležavanja lunarne nove godine. Poručuje da snažno veruje u budućnost odnosa dve zemlje koji su na istorijskom vrhuncu i dodaje da su tri kineske kompanije ujedno tri najveća izvoznika iz Srbije. Naveo je i da je u razgovoru sa velikim kineskim direktorom i ministrom spoljnih poslova Wang Lijem dobio potvrdu da će kineski predsjednik Xi Jinping ove godine posjetiti Srbiju, ali da još ne može da govori o datumima. U Londonu se održao investicioni samit za Zapadni Balkan koji organizuje Evropska banka za obnovu i razvoj. Samit je počeo susretom britanskog ministra spoljnih poslova Davida Camerona sa liderima regiona. Premijerka Ana Brnabić, koja je prisustvovala samitu, rekla je da Srbija želi da bude ekonomija koju pokreću inovacije i da bude ekonomija koja je važna za čitav Zapadni Balkan. Premijerka Srbije rekla je u Londonu da je Srbija zemlja koja se u potpunosti promenila. Ako vidite gde smo bili 2012. i gde smo danas, BDP je tada iznosio 33 milijarde evra, a sada skoro 70. Plan rasta do 2027. koji je vlada predstavila zajedno sa predsjednikom i pozvala investitora je sledeći. Naš BDP će biti skoro 100 milijardi evra do 2027. Imamo izvanrednu radnu snagu, ulažemo u obrazovanje više nego ikada, ulažemo u infrastrukturu, navela je premijerka. Učenica 6. razreda osnovne škole Hero Janko Čmelik u Staroj Pazovi unela je danas sekiru u školu. Kako radio televizija Stara Pazova nezvanično saznaje, ona je na odmoru izvadila sekiru iz ranca koji su joj stariji učenici i osoblje škole momentalno oduzeli. Za sada nije poznato zašto je učenica donela sekiru, ali je zbog nedavnog pronalaska noža u rancu učenika osnovne škole Vladislav Ribnikar u Beogradu, gde se dogodila tragedija masovnog ubistva, ova vest na kratko uznemirila đaki i osoblje škole. Nastava je nastavljena, a slučaj će rešavati školski organi u saradnji sa nadležnima. Studenti i primaoci dinarskih sredstava iz kategorije Moja prva plata i danas ispred pošte i banke Poštanske štedionice u Kosovskoj Mitrovici čekaju da im budu isplaćene stipendije i prve zarade u dinarima. U problemima su, kažu, zbog odluke Prištine o ukidanju dinarskog platnog prometa, jer su pred njima uplate ispita i druga davanja te svakodnevne obaveze. Novac im je uplaćen iz Narodne banke Srbije, ali do njega ne mogu da dođu. U filijalama pošte i Poštanske štedionice na severu Kosova i Metohije građanima na šalterima iz zaliha isplaćuju najviše do 10.000 dinara. Glavni prištinski pregovarač Besnik Bislimi naveo je da neće sutra da ode na sastanak u Brisel, a koji je zakazao Miroslav Lajčak na temu regulisanja dinarskog platnog prometa. Kako EPS najavljuje, sutra, dakle 27. februara, bez struje će ostati pojedine ulice u Staroj Pazovi, Novim Banovcima kao i Starim Banovcima. Tačan spisak ulica koje će biti bez električne energije pogledajte na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Za sredu, dakle 28. februar, planirani su radovi na vodovodnoj mreži u Krnješevcima u periodu od 8 do 14 časova. Zbog radova bez vode će biti celi Krnješevci u navedenom periodu. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut u Srbiji je do sada potvrđeno 19 slučajeva morbila, a poslednji oboleli je beba stara 13 meseci koja nije vakcinisana. Dodaju da je jedan slučaj malih boginja potvrđen 20. februara kod deteta sa teritorije Sremskog okruga, odnosno iz Stare Pazove, koje je u drugoj godini života i nije vakcinisano. Podsećaju da su od 7. februara na snazi pooštrene mere epidemiološkog nadzora nad malim boginjama na teritoriji Srbije u skladu sa planom aktivnosti za odstranjivanje ove bolesti u zemlji. Poslednje februarske subote u Staroj Pazovi su se na prelu u skudu Hero Janko Čmelik u organizaciji Udruženja pazovačkih žena okupile članice Udruženja žena iz Srema i Bačke i Hrvatskog Iloka. U ime domaćina gošće je pozdravila Ana Horvat, predsjednica pazovačkih žena, koje su na početku pripremile kraći književno-pevački program, a zatim je usledilo radno druženje. Iako prela kao događaj na kojima su se okupljale žene kako bi tkale, plele, vezale,
vezle, jer je to bila potreba za svako domaćinstvo, polako odlaze u zaborav, žene ih na ovaj način neguju. U Staroj Pazovi prelo je organizovano po 11. put. Kraj februara po tradiciji donosi zuzansku zabavu, tradicionalni muzički program slovačkih narodnih pesama u organizaciji Skuda Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove. Sinoć su nastupili interpretatori iz mesta domaćina, ali i Luga, Selenče, Kovačice, Bačkog Petrovca, a sve je pratio 13-očlani orkestar koji su također činili vrsni muzičari iz nekoliko sredina. Nastupio je i folklorni ansambl Klasje, a za komične scene postarali su se glumci Staropazovačkog pozorišta VHV. Odbojkašice Jedinstvo su pobednice Kupa Srbije 2023-24. One su sinoć posle 2,5 sata borbe uspele da dođu do cilja i pobede Obrenovački Tent sa 3-2 po setovima 25-14, 28-30, 14-25, 25-16, 16-14. Posle 7 godina u rukama Staropazovčanki je opet titula Kupa i definitivno su pokazale kvalitet, borbenost, upornost, snagu i volju za pobedom koju su zaslužile. Titula MVP-a finala Kupa Srbije pripala je Uni Vajagić, koja je vodila ekipu do pobede sa 24 poena. Ona je na sinoćnom finalu povredila nogu tokom pretposljednjeg četvrtog seta i odmah joj je ukazana prva pomoć. Nakon napuštanja terena dobila je gromoglasan aplauz podrške. Tim Jove Cakovića je nakon toga nastavio da se bori do posljednjeg atoma snage. Naše devojke nisu same gostovale u Obrenovcu. Sa njima su došli i verni navijači koji su sa prepunih tribina u nekim trenucima čak i nadjačavali domaću publiku. Svi zajedno upisali su se još jednom u istoriju srpske odbojke. Nakon poraza u 14. kolu od Crvene zvezde, Kuglaši Jadrana u okviru 15. kola Superlige Srbije na svom terenu u subotu pobedili su ekipu Korduna sa 6-2. Najbolji igrač utakmice bio je Miloš Simionović, koji je oborio 615 čunjeva. Jadran se ovom pobedom opet plasirao na 4. mesto na tabeli. Sljedeće kolo Jadran igra 9. marta u Kragujevcu protiv ekipe Mladost. Tek što je napunio 18 godina, mladi karatista Đorđe Grubić iz karate kluba Mladosti iz Nove Pazove imao je svoj prvi nastup za seniorsku reprezentaciju Srbije, a na prvenstvu Balkana koje je održano proteklog vikenda u Podgorici. Đorđe se takmiči u disciplini borbe kategorije do 67 kg. U prvom kolu Đorđe je savladao takmičara iz Turske da bi potom izgubio sa minimalnim rezultatom protiv domaćina i glavnog favorita iz Crne Gore. Kako je njegov protivnik ušao u finale, Đorđe je nastavio takmičenje kroz repasaž, gdje je najpre savladao predstavnika Hrvatske i onda izgubio meč za bronzanu medalju protiv znatno starijeg i iskusnijeg predstavnika Makedonije, čime je zvanično rangiran na 5. mesto među 20 takmičara u toj kategoriji najboljih u regionu Balkana. Topli februar naslijedit će po prognozama i nadprosečno topli mart, bar u prvih 15 dana. Sutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, toplo i suvo. Najniža temperatura od 4 do 11, a najviše od 15 do 20 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.